Pretres Noveće osuđuje vas, Radovane Karadžiću, na jedinstvenu kaznu od 40 godina zatvora. Izvolite sesti, gospodine Karadžiću. Optuženi se nalazi u pritvoru od 21. jula 2008. godine i u skladu sa pravilom 101c pravilnika ima pravo da mu se vreme koje je do sada proveo u pritvoru uračuna u izdržavanje kazne. U skladu sa pravilom 103c pravilnika, optuženi će ostati u pritvoru Međunarodnog suda sve dok se ne privede kraju organizovanje njegovog transfera u državu u kojoj će izdržavati kaznu. Sudija Howard Morrison i sudija Melville Baird prilažu svoja delimično suprotna mišljenja. Sednica je završena. Molimo, ustanite.